Koz je gospodin Ibrahim Spahić, direktor Međunarodnog festivala Sarajevska zima. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Spahiću, sedam dana Sarajevske zime i za nas, kakvi su dojmovi? Postoje otvaranja sa sjajnim izgledačima opere Dom paskvale Gajtana Docetija i izvrsnim podsjećanjem na Arturla Millera, na Čutka Kuljinovića, na Branka Čopića, na e, Borgesa i Kavku, Imali smo e, jednu priču o našem putu e, koji bi ličio na put Billy Holiday i Frank Sinatra sto godina poslije. E, nakon toga e, izvaredni nastupi turskih umetnika Turksoj od e, Kazahstana do Bosne e, u pozorištu i naravno prokletavlija koja nas je e, ukupirala čito ovo vrijeme, od ne samo vremena kad je Andrić pisao to, nego je do savremenog, recimo, plesa Nebojše Bratića koji je doveo to iz Narodnog pozorišta Srbije zajedno sa radom Buda teatra. Potom smo obilježili 20 godina UNESCO-og i Savjeta Evrope pokrovitejstva nad Sarajevskom zimom. Upućali smo nam poruke iz Indije program koji dolazi narodni dan, ali smo mi u prvoj sedmici imali taj performans ispred našeg sjedišta Razornog austrijske kuće i e, naravno tu priču Erika Bretona i njegovu kompoziciju na temu Infinity. U galerijama se imamo sjajnu izlozbu u Novom hramu o sinagogama u centralnoj i u istočnoj Evropi, potom u galeriji kolegium artisticum briljantan jednestogodišnji rad, evo je 12. godina, ali jedan presjek, akcijno pozima Jahorine, Tako gdje god ste dodirili u preporodu, u Roman Petroviću gdje je bio pozdrav počteva Čeifa i Edina, mislim da je festival pokazao zapravo da ima svoju publiku. Festival pripada jednoj priči koja govori o tome da grad treba da pulsira U ritmu. I sad, gospodin Spahiću, zaista impresivan sadržan već u prvih sedam dana. Međutim, Sarajevo i sarajevska zima opstaju bez obzira na, na, na situaciju u kojoj se uh, nalaze uh, kulturne institucije, bez obzira na financije, jedan je od najdužih, najposjećenijih festivala u, u ovom dijelu Evrope. Kako opstajete? Prvo, nije samo u ovom dijelu Evrope, nego u Evropi i svijet. Drugo, to je jedan od rijetkih zimskih festivala, kad su obično festivali, oni idu u proljeće, u jesen ili ljeto najčešće. Treće, poruku festivala su putili stotinu festivala samo iz Evrope i svijeta i ovog puta. I četvrto, mi smo festival koji dijeli vrijednosti UNESCO, Savjet Evrope, prava čovjeka na kulturu, Drugo, mi nismo red carpet festival, mi smo zaista festival umjetnika, publike i medija i zato obstajemo. Inače, naša situacija je objektivno nista kao u Zemajskom muzeju. Njihova vrata se zatvorena, naša vrata se otvorena. S druge strane, želim bi reći da pitanje koje ste postavili protekle tri decenije se stalno postavlja. Da li nama trebaju neki festivali koji će za par dana nešto pokazati, izobiti jednu selekciju i napuštiti to što se zove grad i ta urbanitet ili nam trebaju uh, festivali života. Zašto obstaje festival? Pa on je vezan za institucije, kao što recimo Bošnjački institut, kao što je Sartre, kao što je Narodno pozorište, opera, balet, filharmonija. Dugo vremena, praktično 30 godina Zemaljski muzej. Mi smo održavali zadnje 2 tri godine priču o Zemaljskom muzeju. S druge strane smo uvijek otvorno sređivali sa najboljim profesionalcima. Našu selekciju, filmsku, pozorišnu, likovnu, rade najbolji ljudi u Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Konačno, ove godine šesti put japanska vlada povjerala festivalu Sarajevska zima s organizaciju u prezentaciji najnovijih izdanja filmskih. Konačno, njemačka kinematografija je poslala 36 briljantnih filmova dokumentarni kratki koja počinje iduću jednu sedmicu, iduće sedmice, tako se preklapa sa japanskim sedmicom. Onda ja mislim da se Sarajska zima sve bolje razumijeva kod ljudi koji počinju da razmisle o tome što je u stvari potrebno Bosni i Hercegovini, jer ona povezuje ljude svi 30 godina iz Banja Luke, iz Mostara, Tuzle, jednako kao iz Njurka, Pariza, Seula ili Berlina. Dakle, to je jedan festival u kojem je investirano tri decenije života i ti institucija i umjetnika. Najbolja ostvarenja kulturne baštne Bosne i Hercegovine ili ex-Jugoslavije su bile na festivalu. Ove godine mi se trudimo da ponovo vratimo priču o tome što UNESCO vrednuje. Naprimjer, ranije smo radili sa Višegradom, Jajcem i sa Mostarom. Ove godine radimo sa Konjicom, njihovim zanatima. Jednostavno, festival počiva na jednoj interakciji između publike, koja ne da da joj se otme taj festival, kao što bi normalno bilo u svijetu nelojalne konkurencije i onoga što se zove uh, nekompetentnost. Danas vi gdje god otvorite prostor, tu je neki festival. Festival svega i svačega. Sarajevska zima je umjetnički festival, ima uvijek određenu temu. Ove godine smo raspisali konkurs na temu kafkijansko do duše i orvelovsku infiniti metamorfoza u svim oblastima umjetnosti, svi mogu da učestvuju. Ta demokratičnost festivala da pripada uh, građaninu, da ima svoj kulturni forum uh, i umjetnik i publika i mediji, to je, recimo, bi, odgovor bio na ovo. Ja se iskreno nadam da će još jako, jako dugo i zbog svih onih umjetnika i gostiju koji nam dolaze, ali i zbog uh, Sarajlija koji vrlo rado posjećuju festival. Gospodine Spakiću, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste bili naš gost. Hvala vam prvo na pažnju. Vi ste zaista TV1. Vjerujem da ćete promovisati kulturnu strategiju Bosne i Hercegovine, koja ima i svoj akcijni plan, projekat koji sam radio šest godina, koji je usvojen 2008. u ministara. Tri godine se dopisivali na taj program akcije. Nadam se da 2015. godine možemo vidjeti neke rezultate, na primjer, da se otvore vrata Zemaljskog muzeja. Hvala lijepo.